Crveni krst u Subotici od svog postojanja bavi se tematikom tuberkuloze. Aktivisti Crvenog krsta se intenzivno bave prevencijom ove bolesti kroz poseban projekat koji podrazumeva kampanju pronalaženja potencijalnih osoba obolelih od tuberkuloze. To će biti rad, aktivan rad u toku narednih par mjeseci od strane edukovanih, obrazovanih volontera Crvenog krsta na jedno vrlo ciljano i vrlo savjesno i svjesno sastavljen stručni upitnik na bazi čega će se pokušati doći do saznanja da li je nekome eventualno potrebno da bude upućen u ATD na preventivni pregled. Ova akcija je koordinirana i sa Ministarstvom zdravlja. Iz tih razloga preventivni krug je u potpunosti zatvoren, to znači ako se desi da saradnici Crvenog krsta otkriju neku mogućnost postojanja infekcije, bit će upućen na adekvatan način u ATD, ako se potvrdi dijagnoza, u tom slučaju je obezbeđeno lečenje. U svetu od tuberkuloze boluje oko 8 miliona ljudi, dok godišnje od ove bolesti umre oko 3 miliona. Svjetska zdravstvena organizacija donijela je program pod nazivom Direktno observirana terapija, koje se pridržavaju i medicinski radnici u Srbiji. Ono što je bitno napomenuti jeste da je tuberkuloza izlečiva bolest, ali samo ako se otkrije na vreme. Najugroženija grupa jesu srednjoškolci koji su izloženi prekomernom konzumiranju alkohola, duvana i određenih opijata. Tuberkuloza je znači respiratorna bolest, znači putem kašlja i iskašljavanja pacijent može da se zarazi, ali moramo reći ipak da od nje više oboljevaju mala deca i više oboljevaju oni ljudi ili ajde da kažemo pacijenti koji boluju od neke hronične bolesti. Znači hronične opstruktivne bolesti, pluća, dijabetičari, neki kod koga je imunosistem kompromitovan kao što je AIDS, kao što su narkomani, to su uglavnom ta grupa populacije ljudi češće oboljuju od tuberkuloze. Kada je reč o Subotici, njih 12 vode se kao osobe inficirane tuberkulozom, ali ono što je važno jeste da su kod svih 12 osoba izlečenja moguća.